U vijestima u pola sedam pogledajte. Nove žrtve koronavirusa u Crnoj Gori. Iz Instituta za javno zdravlje poručuju da smo već u crnom scenariju i da moramo poštovati mjere. Šta je suština dogovora mandatara Zdravka Krivokapića i šefova poslaničkih klubova nove većine o raspodjeli mjesta po dubini u budućoj vlasti? Šta se danas dešavalo na Sinjajevini gdje se pojavila vojska sa minobacačima protiv kojih već više od mjesec protestuju mještani i ekoaktivisti? Šta je u intervju našoj televiziji poručila predsjednica Sudskog savjeta Vesna Simović-Zvicer? Više o svemu u pola sedam.